gips? Kako su pokusili? Daj, nemoj me zjebavati. Majke. A šta je slomljeno nešto? A? Ko ti je stavio gips? Ovoj. A šta je li slomljeno? Pa na prslu. Na prslu, evo. Au, jebo. Znaš kako si? Polako, polako, čekaj. Daj mi šta ti pri... Nemoj zjebavati na prslu. Majke. Kako jebo? A jebi. Ne znam kao prav dve, tri nedelje se vozim. Pa, brate, ja... Ne mogu da vjerujem da ti je napisao kako ja sam 16 puta ovaj zlo, brate. Iskreću. Pa, vidiš li? A, gdje si to snimao? Pa, kod lekara. Tačno si vidi da je napisao, jel? Na snimku. Ej, jebe. Samo da utvrši. Hoću.